te posljedno boj Saveznoj ligi. Bio je napadač i golgeter u ekipe koja je nastupala još na starom igralištu na mjestu sadašnjeg pomoćnog terena stadion Tuža. Pozivamo vas da minutom šutnje odamo počast Voji Miloševiću. Amar, 21 Milanović Slobodan, 22 Letić Bojan, 25 Šerbilić Besim, 32 Tatar Benjamin, na klupi 35 Dizdanović Belgin, 4 Šabanović Halid, 17 Šišić Aladin, 23 Mustafić Halen, 26 Guzina Geodon, 29 Dupovac Amer, 45 Oremuš Mirko. Kapiten ekipe igra sa brojem 9 Ahmetović Mersudin. Sloboda! 12 Feđe Čirkan, 2 Beganović Amar, 3 Jušić Emir, 4 Hodić Armin, 6 Uzevac Dejan, 7 Kršeš Omar, 10 Beklić Samir, 11 Beklić Amer,
14 Ivetić Perica, 15 Leontić Toni, 19 Bekić Almir. Na grupi 1 Mihić Anes, 5 Salhović Adam, 8 Devedić Kenin, 9 Smajić Edis, 16 Risi Dušan, 18 Asimilo Saša, 21 Ratović Asim, kapitan Hitrika 42 Rekanović Amar. Sudije današnje utakmice, glavni sudija Srbija Luka Prijedo, prvi pomoćnik Maksimović Bojan Modrića, drugi pomoćnik Kačavenda Radislav Gradiša, Marić Radika Biljan delegat utakmice, posmatra suđenja Zokić Slavko Tramožnica i četvrti sudija Topalović Sabrija Zelica, predstavnik bezbjednosti Osmanović Adi Sarajevo. Thank you.
ostatnije bežao je grešno.
kada snima. Nesto snima. Da, te bići. Thank you.
Novčar. Thank you.
17. Oh,
Yeah.
oko povreda je... Igra je Lajsonja, ne pričaj, godino! Pogotovo kad je vode. Samo pričaš kako si došao, pička! Thank you.
žuti karton igraču Sarajeva sa vreme 6 ulazeći zatvor. Oh,
Thank you.
ajde sale! Thank you.
napadaju.
Marino! Lepsiju ima, došao da spada ovdje!